Kompanija Ars, benzinske pumpe, tranzit je špilja. Gorivo vrhunskog kvaliteta. Autogume Sava i Debika uz besplatnu montažu. Originalna ulja, maziva, filteri, autokozmetika i sva dodatna autooprema. Akumulatori Vesna, Varta, Topla i Bosch. Pile, Stil i Husqvarna. Tokom cijele godine plin za domaćinstvo, kućna dostava, lož ulja. Restoran sa domaćim i jelima sa roštilja, a u sklopu kompanije Ars, od sada i kafe bar na autobuskoj stanici sa velikim izborom svih vrsta pića. Autopraonica. Info, benzinska pumpa Tranzit 052-428-540 i 052-428-541, špilja 052-448-155. Kompanija Ars. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite novosti. U Kozarsku Dubicu je stigla donacija firme IGM Drina iz Bijeljine u građevinskom materijalu namijenjenom za izgradu i obnovu stambenih objekata oštećenih u zemljotresu 29. decembra, informiše Milena Radmanović. U Kozarsku Dubicu danas je iz Bijeljine stigla prva donacija u građevinskom materijalu za izgradnju i obnovu kuća stanovništvu koje je pretrpjelo štetu od zemljotresa. Vrijednost donacije je oko 4.000 maraka, a radi se o 3.840 građevinskih blokova, kazao je načelnik opštine Raden Koreljić. U Dubicu je danas došla pomoć u građevinskom materijalu iz grada Bijeljine. Zahvaljujući vama medijima, informacija o Kozarskoj Dubici i problema koje imamo poslije zemljotresa stigla znači ne samo u Republiku Srpsku, nego čitav region. I zahvaljujući prije svega aktivnostima ženskog Intervil kluba iz Bijeljine, gdje su uglavnom pripadnice ljepšeg pola, ta informacija došla do njih, oni su se organizovali i upravo njihove aktivnosti dobili smo danas značajnu donaciju u smislu ovoga građevinskog bloka, negdje oko blizu 3.500-4.000 tih blokova, 24 palete, koje će biti dovoljne za izgradnju tri kuće naših ljudima koji su ostali bez krova nad glavom u ovome zemljotresu. Ja još jednom želim da se zahvalim Intervil klubu iz Bijeljine i njihovim člancima koje su nama donirale danas ovaj materijal, kao i kompaniji koja je donirala znači, ovaj materijal. Radi se o kompaniji IGM Drina iz Bijeljine, akcionarsko društvo, tako da se nadam da ovo neće biti prva pomoć u tome smislu da se organizuju dobrovoljna društva i humanitarna društva. Dosta smo dobili pomoć od Vlade Republike Srpske i zahvaljujući još jednom upravo vama medijima, nadam se da će ovaj glas otići još dalje, da će se još ljudi uključiti, još institucije, još organizacija u pomoć Dubičanima ovdje u Kozarskoj Dubici. U zemljotresu 29. decembra u Kozarskoj Dubici je oštećeno više stotina privatnih i društvenih objekata. Iako je sa utvrđivanjem štete krenula odmah nakon zemljotresa, zbog obimnosti posla opštinska komisija još uvijek obilazi teren, kazao je načelnik odjeljenja za stambeno-komunalne poslove i prostorno uređenje Darijan Babić. On je istakao da je za sada sigurno da će se iznova graditi 20 kuća. Ovo je prva donacija ovoga tipa koju smo dobili od opština, ovdje bi pomoć da pomognemo našim sugrađanima koji su ostali bez svojih krovova nad glavom u ovom posljednjem zemljotresu. Ovom prilikom se zahvaljujem i gospodinu Suboću koji nam je izašao u susret i omogućio nam da u krug njegove kompanije istovarimo ove blokove i da se to smjesti privremeno. Čim vremenski uslovi dozvole, znači odmah ćemo krenuti u raspodjelu ovog građevinskog materijala tamo gdje je to najpotrebnije ljudima, znači kojima će se morati da grade objekti na novo, jer ne postoji ni tehnička ni opravdana financijska mogućnost da se ti objekti saniraju i vrate u neko prvobitno stanje, a da i dalje budu bezbjedni za korištenje tim porodicama. Znači, vidite i sami da i danas kako je vrijeme, znači na ovakvim vremenskim uslovima nije moguće izvoditi građevinske radove, čim vrijeme dozvoli kreće se znači, sa ovim rekonstrukcijama i sa tim izgradnjama, zavisi gdje je šta potrebno. A koliko će u Kozarskoj Dubici objekata biti iznova morati da se gradi, a koliko će ih biti sanirano?
odnosno na koliko objekata su posljednje informacije oštećenja zabilježene? Ovako, znači opštinska komisija je privela kraju svoj posao obilaska terena, mislim da imamo još možda sutra nešto što je ostalo po nekim rubnim dijelovima opštine da se završi. I krenulo se u razvrstavanje objekata, znači objekti će biti razvrstane u različite kategorije, znači u prvoj kategoriji objekata koji su znači nesigurni, nebezbedni za korištenje ili su već urušeni, znači tu će se naći po sadašnjim nekim procjenama oko 20 objekata. Drugoj kategoriji objekata to su objekti kojima je moguće izvršiti rekonstrukciju, odnosno sanacija koja će dovesti objekat u bezbedno stanje za korištenje. Tu je jedna, ajde kažem, nešto opširnija i tu još nije završena konačno rangiranje, to je još u procesu komisija i sada u ovom momentu u opštini to radi. I treća kategorija je ta objekata u kojoj su oštećenja koja se na lakši način saniraju, u suštini samo krpljenje nekih zidova ili moleraj bukvalno. Vremenski uslovi za sada ne dozvoljavaju građevinske radove. Sa ovim poslom krenut će se čim vrijeme dozvoli, a ono što je bitno jeste da su sve porodice zbrinute i ni jedna nije bez krova nad glavom, istakli su Reljić i Babić. Oni su pozvali sve privredne subjekte da se uključe u akciju donacije građevinskog materijala za izgradnju i sanaciju stambenih objekata stanovništvu Kozarske Dubice koje je pretrpjelo štetu od zemljotresa. Vakcinacija protiv virusa korona ruskom vakcinom Sputnik V u Republici Srpskoj počeće sutra. U Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske u Banja Luci i primit će 30 zaposlenih, najavio direktor Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske Branislav Zeljković. Cilj nam je da tokom sljedeće sedmice i druge bolnice dobiju određenu količinu vakcina kako bismo mogli obaviti vakcinaciju prioritetnih zdravstvenih radnika, rekao je Zeljković na konferenciji za novinare u Banja Luci. On je naveo da će prvenstveno biti vakcinisani radnici u COVID odjeljenjima, intenzivnim njegama i infektivnim klinikama, te svi zdravstveni radnici koji dolaze u kontakt sa osobama koje su pozitivne na prisustvo virusa korona i samim tim su izloženi riziku oboljevanja. Zeljković je rekao da će institut pratiti proces vakcinacije kako bi mu zdravstveni radnici što lakše i efikasnije mogli pristupiti. On je naveo da će u toku ove sedmice biti edukovano i osoblje u bolnicama, a potom i u domovima zdravlja kako bi mogli pristupiti procesu vakcinacije. Zeljković je rekao da je vlada Republike Srpske uložila ogromne napore kada je riječ o nabavci ruske vakcine, te dodao da se u narednom periodu očekuje da krene masovna vakcinacija, što će poboljšati epidemiološku sliku u Srpskoj. Virus korona potvrđen je kod još 135 osoba u Republici Srpskoj, a preminula su tri muškarca starije životne dobi iz Doboja i Banja Luke. Podaci su Instituta za javno zdravstvo. U posljednje 24 časa testirana su 652 laboratorijska uzorka, a virus je potvrđen kod 72 muške i 63 ženske osobe, od kojih je 18 mlađe, 75 srednje i 42 osobe starije životne dobi. Prema mjestu prebivališta 38 osoba iz Banja Luke, 29 iz Trebinja, a novozaraženih lica ima u još 23 lokalne zajednice. U Kozarskoj Dubici registrovana su 4 nova slučaja. Ukupan broj hospitalizovanih u Republici Srpskoj je 526, a pod zdravstvenim nadzorom trenutno je 4175 osoba. Sutra će biti održan nastavak prve konstitutivne sjednice lokalnog parlamenta. Na dnevnom redu nalazi se razmatranje i donošenje rješenja o imenovanju Komisija za propise za zaštitu ljudskih prava, predstavke i pritužbe građana za mjesne zajednice i saradnju sa opštinama i gradovima, za ravnopravnost polova, Komisije za kulturu, zaštitu okoline, kulturnog i prirodnog nasljeđa, za vjerska pitanja, za rad sa mladima, Komisije za nagrade i priznanja, te Komisije za razvoj, budžet i financije, etičkog odbora i savjeta za sport. Sjednica će se održati u Velikoj skupštinskoj sali sa početkom u 9 časova. U Republici Srpskoj na lokalnom i republičkom nivou u nedjelju 14. februara
biće obilježeno 217 godina od početka prvog srpskog ustanka i dan boraca odbrambeno-otadžbinskog rata Republike Srpske, u kojem su život dala 23.184 pripadnika Vojske Republike Srpske. Toga dana ćemo odati dužnu počast poginulim borcima odbrambeno-otadžbinskog rata, upaliti svijeće i položiti cvijeće ispred spomen ploča u spomen hramu Svete Petke, kazuje predsjednik opštinske boračke organizacije Kozarska Dubica Dragoljub Ćibić. On je naveo da će sa početkom u 9 časova biti služena sveta liturgija. U 10 časova održati pomen parastu s poginulim borcima odbrambeno-otadžbinskog rata Republike Srpske, a u 10.30 bit će položeno cvijeće ispred spomen ploča u spomen hramu Svete Petke. Cijeneći opšte poznatu situaciju, ovaj značajni datum obilježit ćemo najskromnije u prisustvu članova porodica poginulih boraca, predstavnika policijske stanice, opštine Kozarska Dubica i opštinske boračke organizacije, rekao je Ćibić. Dan boraca odbrambeno-otadžbinskog rata Republike Srpske obilježava se u znak sjećanja na prvi srpski ustanak i utvrđen je kao praznik od republičkog značaja. Prvi srpski ustanak protiv otomanske vlasti podignut je 15. februara 1804. godine u Orašcu, a u njemu je, osim hajdučkih četa, učestvovalo i seosko stanovništvo i srpska vojska koja je imala 25.000 vojnika. U odbrambeno-otadžbinskom ratu od 1992. do 1995. godine učestvovao je i 215.671 pripadnik Vojske Republike Srpske, a poginula su 23.184 borca. Srpska demokratska stranka, opštinski odbor u Kozarskoj Dubici, današnjim saopštenjem za javnost je naglasila da stoji uz narodni interes, te želi spas svima od pojedinaca koji gledaju lični interes. U saopštenju se navodi da je aktualna vlast neprijatelj naroda i da je, kako stoji u saopštenju, pohlepa vladajućih blokirala rad Skupštine. Srpska demokratska stranka u saopštenju apeluje da narod prepozna i zapamti ko vodi Dubicu u propast. Ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Duško Milunović rekao je da se nacrtom zakona o zaštiti od uznemiravanja na radu zabranjuje, između ostalog, seksualno uznemiravanje i nasilje po osnovu pola. Obrazlažući nacrt zakona u Narodnoj skupštini Republike Srpske, Milunović je rekao da se ovim aktom zabranjuje i sistematsko zlostavljanje radnika od poslodavaca, odnosno mobbing. Ovim nacrtom zakona djelimično se uređuje zaštita ličnog integriteta zaposlenih tako što je propisano da radnik i lice koje traži zaposlenje ne može biti stavljeno u neravnopravan položaj prilikom ostvarivanja prava po osnovu rada i prava na zaposlenje zbog rase, etničke pripadnosti, boje kože, pola, jezika, religije, političkog ili drugog mišljenja i ubjeđenja. Poslodavac je dužan da s ciljem prepoznavanja i sprečavanja uznemiravanja omogući edukaciju i osposobljavanje predstavnika sindikata i drugom predstavniku radnika da prepoznaju uzroke, oblike i posljedice vršenja uznemiravanja na radu, navodi se u obrazloženju ovog akta. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske podsjeća poljoprivrednike na obavezu ažuriranja podataka u Registru poljoprivrednih gazdinstava i Registru korisnika podsticajnih sredstava za razvoj poljoprivrede i sela u Republici Srpskoj, što je jedan od uslova za ostvarivanje prava na korištenje novčanih podsticaja za razvoj poljoprivrede i sela. Također, nosioci porodičnih poljoprivrednih gazdinstava obavezni su Poreskoj upravi Republike Srpske prijaviti obavezu doprinosa za 2020. godinu u skladu sa propisima o doprinosima te izmiriti obaveze po osnovu naknade za protivgradnu zaštitu za 2020. godinu u skladu sa propisima o protivgradnoj zaštiti. S obzirom na stanje u vezi sa epidemijom izazvanom virusom korona, apelujemo na poljoprivrednike da, poštujući sve epidemiološke mjere, na vrijeme izvrše svoje obaveze, kako se pred sami istek roka ne bi stvarale gužve, te kako bi podsticaji mogli da budu pravovremeno obračunati.
Poljoprivredna gazdinstva upisana u registar gazdinstava svake godine od 1. januara do 15. maja obavezno prijavljuju nadležnoj organizacionoj jedinici APIF-a podatke o načinu korištenja registrovanog zemljišnog posjeda, to jest podatke o zasijanim, odnosno zasađenim poljoprivrednim kulturama na registrovanom poljoprivrednom zemljištu i vrstama i trenutnom brojnom stanju stočnog fonda. Ovo propisuje uredba o upisu u registar, a upis i vođenje registra obavlja Agencija za posredničke, informatičke i finansijske usluge, APIF. Upis u registar gazdinstava ili u registar korisnika dobrovoljan je i besplatan. Porodično gazdinstvo upisuje se u registar gazdinstava kao komercijalno ili kao nekomercijalno gazdinstvo. I na kraju novosti slijede servisne informacije. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć ljekara zatražilo je 29 lica. Iz elektrodistribucije za sutra najavljuju radove zbog kojih će u vremenu od 9 do 12 časova biti van funkcije 10 kV dalekovod Knežica. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 0 stepeni Celzijusa, a relativna vlažnost vazduha 54%. I bile su to novosti, poštovani gledaoci. Hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program. Da li vaš automobil ispunjava tehničke uslove i normative za bezbjedno učešće u saobraćaju, provjerite odmah. Nudimo vam kompletnu uslugu registracije i tehničkog pregleda za putnička tereta i priključna vozila, radne mašine i traktore uz najsavremeniju opremu i u najkraćem mogućem roku. Info. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213.